nastala pre 25 godina kao vizija jedne porodice. Industrija mesa Matijević danas predstavlja jednu od najsavremenijih mesnih industrija na Balkanu i u Evropi. Da bi do vas svakodnevno stizali sveži i odabrani ukusi, više od 1700 zaposlenih posvećeno radi od jutra do mraka u 140 maloprodajnih objekata u 60 gradova širom Srbije. Industrija mesa Matijević trenutno u proseku dnevno proizvede i otpremi svojim vozilima oko 180 tona gotovih proizvoda i svih vrsta svežeg mesa. Čitava proizvodnja organizovana je na jednom mestu i obavlja se u novoizgrađenim objektima sa najsavremenijom opremom, koja se koristi u razvijenim zapadnoevropskim zemljama. U svom sastavu imamo juneću, svinjsku i pileću klanicu opremljenu po visokim evropskim standardima. Kapacitet svinjske klanice je 300 svinja na sat, a kapacitet komora za hlađenje do 3000 svinja. Najveći broj svinja dolazi sa naših 5 farmi, dok ostalo isporučuju provereni i potvrđeni kooperanti. Uz još veći kapacitet od 4000 komada na sat, naša pileća klanica predstavlja jednu od najmodernijih klanica u ovom delu Evrope i na Balkanu, koja godišnje otpremi 7 miliona pilića. Sva živina koja se doprema u klanice potiče iz naše kompanije Mat Pile DOO, koja u svom sastavu ima 6 farmi kapaciteta 7 miliona 200.000 pilića godišnje, opremljene automatskim sistemom hranjenja, ventilacije i inkubatorskom stanicom. Osim farmi pilića i svinja, kompanija Matijević također ima farme junadi u Bajmoku, Futogu, Zlatici, Vršcu i Senti, kapaciteta 5.000 grla. Izuzetno smo ponosni na to što se naša stoka prehranjuje isključivo proizvodima koji se obrađuju u našim fabrikama stočne hrane, skladišnog kapaciteta 300.000 tona, a 100% prirodne sastojke za ishranu životinja dobijamo sa naših njiva na kojima svakodnevno vredno rade naši ljudi. Kompanija Matijević je najveći pojedinačni zemljoposednik u Srbiji sa preko 35.000 hektara najboljih oranica u svom posjedu. Sve makrosirovine, proizvedene po najvišim standardima, koje se koriste za prehranu naše stoke, prolaze kroz sistem kontrole i sledljivosti kvaliteta, kako bi krajnji rezultat bila zdrava i bezbedna hrana. Sarađujemo samo sa proverenim i potvrđenim partnerima i garantujemo kvalitet koji stoji iza imena naše kompanije.